skladi harmoniju naših prirodnih ljepota narušavaju gomile otpada i ilegalne deponije. Maštamo o prostranim cvjetnim zelenim livadama, a ne pokušavamo da ih sačuvamo. Riješimo se otpada, stanimo na kraj ilegalnim deponijama. Ja sam Adnan Sarajević i pozivam vas da se uključite u najveću ekološku akciju u Bosni i Hercegovini 9. maja u 9 sati.